Rukometaši Slobode u petak će početi svoj put u EHF Evropskom kupu. Na putu ka uspjehu stoji im ekipa Team Klaksvik sa Farskih otoka. Mi ćemo biti obazrivi kao da igramo i stalno o tome pričamo, kao da igramo finale svjetskog prvenstva Lige šampiona. Spremamo se isto za svakog protivnika, pa tako i za ovu ekipu. Ja smatram da smo mi favoriti, da smo kvalitetni i da treba da prođemo to. Međutim, jedno je misliti nešto smatrati, drugo je pokazati na terenu. Ovo neće biti prvi nastup rukometaša Slobode u evropskim takmičenjima, a dodatna prednost u odnosu na protivnika jeste što se i uzvratna utakmica igra u Majdanu. Mislim da nam je velika prednost što igramo dvije utakmice na našem terenu, prije svega u našem gradu, našoj dvorani, nemamo putovanja, tako da sa te tačke mogu reći da je neka prednost na nama. Iz tabora Slobode obećavaju borbu do posljednje lopte, a za ovaj dvomeč pripremali su se više od dvije sedmice. Spremno dočekujemo sutra taj meč. Igramo kući, igramo ovdje utakmice kući, to je velika prednost, igramo u našoj kući, u našem gradu, tako da bilo protiv koga igramo u Tuzli, mislim da smo mi uvijek tu favorit, samo to moramo pokazati na terenu. Evo, iskreno se nadam da će to sve biti u redu i da ćemo ostvariti pozitivan rezultat. Uzvratna utakmica na rasporedu je u nedjelju od 15 sati, a cijena ulaznice za jednu utakmicu je 5 konvertibilnih maraka. Ukoliko Sloboda savlada tim sa Farskih otoka, idući protivnik je ekipa Makabija iz Izraela.